Po nalogu javnog preduzeća Putevi Srbije, zbog najavljene totalne obustave saobraćaja na državnom putu Ćuprija-Despotovac radi regulisanja kretanja teških vozila kroz Ćupriju, postavljena je privremena saobraćajna signalizacija. Linija kretanja kroz grad od autoputa ka Despotovcu ići će Kruševačkom, Kosančićevom, Borivoja Velimanovića, Braće Nešić, Bulevarom, Živke Damjanović i dalje ka Supskoj, Krušaru i Glogovcu. Totalna obustava saobraćaja odvijaće se u dve faze, prva od Ćuprije do skretanja za Ivankovac i druga od Ivankovca do Virina. Nadležni će blagovremeno obavestiti javnost o početku totalne obustave saobraćaja na državnom putu Ćuprija-Despotovac, navedeno je u saopštenju.